Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Premijer Srbije Aleksandar Vučić poručio je da Srbija nije ništa izgubila juče na sednici Izvršnog saveta UNESCO. Borili smo se časno za interese svoje zemlje i dobili veoma veliku podršku, istakao je premijer. Moja poruka građanima Srbije je da makoliko nam bilo teško, treba podići glavu, poručuje predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić iz Madrida, gde boravi na konvenciji Evropske narodne partije. Predsjednik srpske vlade je istakao da je zahvalan zemljama i njihovim najvišim predstavnicima koji su se poneli principijalno posle razgovora koje je sa njima imao o tome. Ne možemo da dozvolimo da se od Srbije napravi sabirni centar u koji će svi moći da vraćaju migrante, već ih moramo vratiti u zemlje iz koji su ušli u Srbiju, izjavio je danas ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović. On je posle otvaranja graničnog prelaza Horgoš 2 nastavio razgovore sa svojim mađarskim kolegom Šandorom Pinterom u smislu postizanja dogovora kako da moguća readmisija ne ugrozi Srbiju. On je dodao da Srbija poštuje svoje obaveze iz međunarodnih sporazuma i da u dogovoru rešava problem za koji je ponovio da se ne tiče samo Srbije i Mađarske. Po pitanju odnosa sa Hrvatskom, ministar je ponovio da Srbija želi najbolje moguće odnose sa svojim komšijama i najavio da će se sutra sastati sa ministrom unutrašnjih poslova ove zemlje kako bi razgovarali o tome šta je moguće da policija učini da tranzitni pravci budu olakšani, odnosno situacija rasterećena bilo kakve tenzije. 23. oktobra u Golubincima od 8:30 časova do 10:30 minuta bez struje će ostati potrošači iz ulica Železnička od brojeva 9:20 do kraja, Budovarska, Maradička, Grobljanska, Sremska, Vojvođanska, Zanatlijska, Đurđevska, Fruškogorska, Inđijska, Nikole Tesle i Mihajla Pupina. Istog dana u Novim Banovcima od 11:30 do 13:30 časova bez struje će ostati ulica Beogradska. Zimska služba pri javno-komunalnom preduzeću Čistoća spremno dočekuje predstojeću zimsku sezonu. Trenutno se radi na kontroli tehničke ispravnosti vozila i opreme, potvrdio je u izjavi za radioteleviziju Stara Pazova direktor ovog javnog preduzeća Jovica Gagrica. Javno-komunalno preduzeće Čistoća u svojim skladištima trenutno ima dovoljno količine rizle i soli, a raspisan je tender za nabavku dodatnih količina. Prošlo je godinu dana od kada su u Srbiji ponovo počeli da rade javni beležnici. Za to vreme nadležnosti javnih beležnika su se donekle promenile, rekao je u razgovoru za radioteleviziju Stara Pazova Sava Dedajić, prvi javni beležnik u Staropazovačkoj opštini. Građani kod notara mogu da overe potpise ugovora o kupoprodaji pokretne i nepokretne imovine, o zajmu novca, da overe fotokopije, a uskoro će u nadležnosti javnog beležnika biti i vođenje ostavinskog postupka, rekao je Dedajić. Povodom 71. godišnjice oslobođenja Stare Pazove, sutra u 10 sati će u opštini biti organizovan prijem za predstavnike SUBNOR-a, učesnike rata i njihove potomke, a u 10:30 će biti odata pošta poginulim borcima i rodoljubima i položeni venci na spomen obeležja u centru grada. Od 11 časova trebalo bi da budu položeni venci na spomenik narodnom heroju Janku Čmeliku u gradskom parku, a zatim je programom opštinskog odbora SUBNOR-a Stara Pazova predviđen skroman koktel u holu Bele zgrade. U osmini finala Kupa Srbije odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove će igrati u Futogu protiv ekipe FOK. Odbojkaši Jedinstva u osmini finala istog takmičenja dočekaće u Staroj Pazovi superligaša Spartak iz Ljiga, to je odlučeno žrebom koji je održan u Beogradu. Utakmice osmine finala kod odbojkaša će se igrati 17. i 18. novembra, a odbojkašice će igrati nedelju dana kasnije. U osmini finala igra se samo jedna utakmica, a u četvrtfinalu i polufinalu po dve. Sutra će jutro biti hladno i maglovito, tokom dana pretežno sunčano i sveže. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura 5, najviša dnevna 13 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.